Takmičari plivačkog kluba Spartak u proteklom periodu imali su mnogo uspeha. Jovana Đurić, plivačica Spartaka i članica reprezentacije Srbije, nastupila je na Evropskom juniorskom prvenstvu u plivanju, koje je održano u Holandiji. Jovana je bila odlična i oborila čak dva nacionalna rekorda. Odlična forma koju je pokazala Jovana na ovom Evropskom prvenstvu može biti dobar predznak za njen nastup na drugim olimpijskim igrama mladih, koje će biti održane u avgustu u kineskom gradu Nanjingu. Protekle nedelje u holandskom gradu Dordrehtu održano je juniorsko evropsko prvenstvo gde smo imali dva predstavnika. Selektor juniorske reprezentacije je šef stručnog štaba Spartaka Bojan Race i naša plivačica Jovana Đurić, koja je nastupila u sastavu srpske reprezentacije. Plivala je četiri discipline, od toga je ostvarila odlične rezultate. Najvažnije je da je isplivala odlična vremena, zauzela je deveto mesto u disciplini 1500 slobodno, zauzela je deseto mesto u disciplini 800 slobodno. U obe discipline postavila apsolutne srpske rekorde što se tiče ženskog plivanja. Tokom proteklog vikenda pioniri i mlađi pioniri plivačkog kluba Spartak nastupili su na letnjem prvenstvu Srbije, koje je održano u Kruševcu. Spartak je u obe konkurencije nastupio sa ukupno 19 takmičara, 5 pionira i 14 mlađih pionira i na oba takmičenja osvojio ukupno 20 medalja, 4 zlatne, 7 srebrnih i 9 bronzanih. Kao pokazatelj da se dobro radi o svim selekcijama, su još dva događaja koja su onako pokazatelji da subotičko plivanje je na dobrom putu. Sošov, znači školska olimpijada Vojvodine koja je oživela posle, ispravit ćete me možda, posle 20 godina je ponovo zaživela. Na tom takmičenju za Suboticu, mogu da kažem da su to plivači Spartaka, osvojili ukupno 12 medalja. 12 medalja u jednom individualnom sportu je značajan rezultat. Također, Plivački savez Vojvodine tokom proteklog meseca organizovao jedan kamp za najtalentovanije dečake i devojčice koji su rođeni 2004. godine. U tom kampu je učestvovalo 5 naših plivača. Narednog vikenda, 19. i 20. jula, najstariji plivači, kadeti i juniori, nastupaju u Beogradu na letnjem prvenstvu Srbije, čime se praktično zvanična takmičarska letnja sezona i završava.